Po rečima Nataše Radmanović, PR-a Nacionalne službe u Sremskoj Mitrovici, u Sremu je trenutno na evidenciji 27.151 nezaposlenih, što je za 4% manje u odnosu na isti period 2014. godine. Polovina od ukupnog broja su žene, 33% je sa prvim stepenom, a sa završenim fakultetom skoro 6%. Najbrojniji su oni preko 50 godina, do njih su mladi od 25 godina, a u poređenju sa opštinama Stara Pazova je u sredini sa ukupno 3.654 nezaposlenih. Otvaranje novih firmi na našoj teritoriji doprinelo je da se broj od početka ove godine smanji za nekoliko procenata. U opštini Stara Pazova beleži se pad broja nezaposlenih lica u odnosu na prethodni mesec za 0,20%, a također u opštini Stara Pazova beleži se i porast zapošljavanja sa evidencije u odnosu na prošli mesec za 11,03%. U opštini Stara Pazova od ukupnog broja nezaposlenih 3.654, najviše sa prvim stepenom stručne spreme 1.118, zatim sa četvrtim stepenom 1.062 i sa trećim stepenom stručne spreme na evidenciju u Staroj Pazovi je 919 lica, a sa sedmim stepenom stručne spreme prijavljeno je 243 nezaposlena. Za razliku od Sremskog okruga, na našem terenu posao najviše traže osobe preko 35 godina, zatim oni preko 25, a na trećem mestu su nezaposleni koji su prešli 50. godinu. Kako saznajemo iz Nacionalne službe zapošljavanja, posao se više ne bira i ne čeka. Prihvataju se sva zanimanja, a smanjenju broja doprinele su i aktivne mere zapošljavanja i sajmovi koje sprovode filijale Nacionalnih službi za zapošljavanje. Skoro je u opštini Stara Pazova otvoren distributivno-logistički centar Delta transportni sistem koji će otvoriti 400 novih radnih mesta.